I danas brojna reagovanja iz Srpske zbog odlaska u Tursku presuđenog ratnog zločinca Sakiba Mahmuljina, kako saznajemo i to prije više od dva mjeseca. Drugostepenom presudom suda BiH ratni komandant 3. korpusa takozvane armije BiH osuđen je na 8 godina zatvora zbog stravičnih zločina na Ozrenu i Vozući. Porodice žrtava ogorčene. Zvaničnici iz Republike Srpske kažu da je pravosuđe BiH dopustilo da Mahmuljin napusti BiH. Bivšem komandantu zloglasnog 3. korpusa takozvane armije Republike BiH Sakibu Mahmuljinu 28. aprila u sudu BiH saopštili su da narednih 8 godina zbog zločina nad zarobljenim srpskim civilima, sanitetskom osoblju i vojnicima na području Ozrena i Vozuće mora da provede iza rešetaka. Kako saznajemo, već narednog mjeseca Mahmuljin je spakovao kofere i napustio BiH. Još u maju presuđeni ratni zločinac na sarajevskom aerodromu ukrcao se na redovni let za Tursku. Za žrtve pravda nedostižna, poručuju članovi porodice. Svi oni koji su pravosnažno presuđeni, nakon same presude morali bi da završe iza rešetaka. Nismo bili zadovoljni sa visinom kazne, ali evo da kažemo da je to plamičak te pravde koja se nazire, ali nema je više očito. U slučaju Mahmuljin tačku na pravdu svojim neradom stavilo je isključivo pravosuđe BiH. Predsjedavajući kluba delegata Srpskog naroda u Domu naroda Parlamentarne skupštine BiH Sredoje Nović kaže da je nevjerovatno da nakon pravosnažne presude Mahmuljinu nisu određene mjere zabrane. Sud Bosne i Hercegovine je morao do sada i bilo je logično da ga uputi na izdržavanje kazne, a ne da široko grudo otvori vrata, da se špekuliše u najmanju ruku i da on sutra i ne dođe na izdržavanje kazne u Bosni i Hercegovini. U sudu BiH trebalo bi da se zvanično izjasne zašto presuđenom ratnom zločincu nisu dostavili uputni akt za izdržavanje osmogodišnje kazne zatvora, kaže advokat Milan Petković. Ukoliko mu je bilo potrebno liječenje, Mahmuljin je morao pisati molbu sudu BiH. Ovakav vid napuštanja zemlje nakon pravosnažnosti presude može se slobodno smatrati jednom vrstom bjegstva. Ukoliko se ne bude mogao primiti uputni akt ili se ogluši na uputni akt za izdržavanje kazne zatvora, to znači da on jednostavno se nalazi u bjegstvu i onda treba putem međunarodne pravne pomoći Bosne i Hercegovine tražiti od Turske da se uhapsi to lice i onda da se putem ekstradicije isporuči Bosni i Hercegovini radi izvršenja kazne zatvora. Ja nemam te iluzije da će sud Bosne i Hercegovine to tražiti, jer on naprosto, ne znam koji bi bio motiv sada da traži, oni da su to htjeli, onda bi izrekli mjeru zabrane. Spaljene su i sve iluzije srpskih žrtava da će pravda ikada biti zadovoljena. I dok presuđeni ratni zločinac, bez sudskih ograničenja putovanja, poput kakvog turiste, odleti u Tursku, u pravosudnim, bezbjednostnim i političkim krugovima u Sarajevu i danas muk.